Studenti druge godine Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Beogradu Ilda Đukić, Mina Tomić, Petar Ilić i Mihajlo Šipić pobednici su međunarodnog takmičenja koje je realizovala konsultantska akademija High Bridge sa sedištem u Dubaju. Osim što spremaju ispite za aktuelni ispitni rok, pripremaju se i za novo međunarodno takmičenje koje ih očekuje sredinom februara. Na online takmičenju je učestvovalo više od 1000 akademaca, odnosno više od 300 timova. Studenti su imali zadatak da osmisle i plasiraju trening za novozaposlene pripadnike generacije Z. Mi smo istražili i otkrili da postoje tri veštine koje najviše fale mladim ljudima. To su pregovaranje, javni nastup i kritičko razmišljanje, odnosno način prilaska problemima. I mi smo shvatili da bi uspešan trening trebao da kombinuje aktivnosti koje se održavaju uživo i online, budući da je u pitanju generacija Z, a ona želi da im sve bude dostupno na mobilnim telefonima. Moj konkretan deo se odnosio na segment treninga za kritičko razmišljanje, kao i za detaljnu analizu troškova. Što se tiče tog samog treninga kritičkog razmišljanja, mi smo kombinovali jedan deo online pitanja koji služe samom razvoju te veštine, ali takođe i radionici koji će se baviti izučavanjem jednog problema sa različitih aspekata. A što se tiče samih troškova, moj zadatak je bio da predvidimo i napravimo procenu svih mogućih troškova koji će obuhvatati ceo taj naš program i kako bismo na taj način verifikovali validnost ideje i njenu izvodljivost, kao i profitabilnost za samu kompaniju. Svi članovi tima su studenti druge godine Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Ovo nam je prvo međunarodno takmičenje, drugo takmičenje kao tim. Radili smo interni case study unutar naše case study kluba. Nadamo se da ćemo nastaviti na isti način i sledeće takmičenje nam predstoji već za 10 dana, gde ćemo morati malo drugačije da radimo jer ipak ima više financijske analize nego, na primjer, na ovom takmičenju, tako da će biti potpuno novo iskustvo za nas. S obzirom da smo članovi Ekov case study kluba, jako često imamo prilike za različita kako domaća, tako i međunarodna takmičenja. Prvo predstojeće takmičenje koje nam sledi je organizovano od strane Copenhagen Business škole i ono traje 24 sata, tako da je izuzetno specifično i zahteva jako veliki timski rad i preciznost. Na naredno nadmetanje ide upravo ova ekipa koja je pobedila na takmičenju koje je organizovala konsultantska akademija High Bridge sa sedištem u Dubaju.